Vreme je za sadnju paradajza. Nabavio sam kvalitetne sadnice sorte Jabučar. U ovom videu govorimo o značaju ishrane paradajza jer nedostatak nekih ključnih elemenata u zemlji može uticati na kvalitet plodova i prinos. Zato pogledajte u nastavku šta treba dati paradajzu neposredno pre sadnje. Sigurno ste nekada vidjeli trulež na vrhu ploda paradajza, pucanje plodova, uvijene i žute listove, usporen rast biljke i tako dalje. Sve su to simptomi koji mogu ukazati na nedostatak kalcijuma. Kalcijum je često zanemaren, a u stvari igra vitalnu ulogu za zdravlje paradajza. Prvo iskopajte dovoljno duboku jamu za sadnju paradajza. Već smo dosta govorili o značaju duboke sadnje. Zatim na dno jame dodajte kalcijum. Kalcijum u prahu za ovu namenu se može kupiti u poljoprivrednim apotekama, ali ja koristim verovatno najbolji prirodni izvor kalcijuma, a to je ljuska jaja. Kada jedete jaja, ljuske sačuvajte. Isperite ih i osušite da se ne razviju bakterije. Pri sadnji paradajza ljuska može da se izmrvi u ruci i ubaci u jamu. To je jedan način primjene. Ipak bolje se iskoristi prah od ljuske jaja. I evo kako sam dobio prah. Ljuske jaja stavljam u električni mikser koji se obično koristi za mlevenje kafe. Napunim mikser. Miksujem nekoliko trenutaka i pogledajte, dobio sam prah koji će koristiti za prihranu paradajza. Ako ostane i neki krupniji komadić, nije problem. Prah od ljuski jaja sačuvam u jednoj posudi do momenta primjene. Za svaku sadnicu paradajza u jamu dodajem po 1 kašiku praha. Ovo će za početak obezbediti dovoljnu količinu kalcijuma. Kalcijum je važan za zdravlje korenovog sistema i razvoj korenovih dlačica. On poboljšava apsorpciju hranjivih materija iz zemljišta u stabljiku paradajza. Kalcijum je ključan element za razvoj zdravih ćelija kod paradajza i paprike. On omogućava jačanje ćelijskih zidova te sprečava pucanje i deformacije plodova. Pruža otpornost na stres. Pomaže biljci da se bolje nosi sa ekstremnim vremenskim uslovima. Kalcijum pomaže prevenciju bolesti poput vršne truleži ploda. Nedostatak kalcijuma najčešće izaziva trulež na dnu ploda, koja je poznata kao vršna trulež. I kasnije tokom vegetacije važno je da u zoni korenovog sistema bude uvijek dovoljno kalcijuma, kako bi on bio stalno dostupan biljkama. Osim praha od ljuske jaja, u svaku jamu gde sadim paradajz dodajem po 1 kašiku ovsenih pahuljica. Ovaj dodatak je sjajan izvor različitih hranjivih sastojaka, koji će biti od koristi mladim biljkama paradajza da dobro startuju sa rastom. Nekada su se dodavale i pri sadnji vinove loze. U jamu se može dodati i malo pregorelog stajnjaka ili živinskog đubriva u granulama, ukoliko već niste ovo zemljište đubrili stajnjakom u periodu jesen-zima. Kada smo dodali ove prirodne sastojke, možemo nastaviti sa sadnjom paradajza.
Na kraju ne zaboravite da dobro zalijete presađene biljke. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.